Kako je BN televiziji potvrdio portparol tužilaštva Bosne i Hercegovine Boris Grubešić, više tužilaca je angažovano u predmetima protiv Zubca, koji su u različitim fazama krivičnog postupka. Od navedenih predmeta njih pet su u fazi razmatranja podnesenih prijava i preduzimanja predistražnih radnji i provjera. U dva predmeta vodi se istraga, a oba se odnose na krivično djelo neizvršenja odluke Ustavnog suda, Suda Bosne i Hercegovine, Doma za ljudska prava ili Evropskog suda za ljudska prava iz člana 239 stav 1 Krivičnog zakona Bosne i Hercegovine. Kao što je poznato, u predmetu za nesavjestan rad u službi izrečena je prvostepena osuđujuća presuda, navodi se u pisanoj izjavi portparola tužilaštva Bosne i Hercegovine. Međutim, to nije dovoljno da Zubac bude razriješen s funkcije direktora SIPE, jer na tom mjestu, kako se tvrdi, opstruiše aktivnosti na rasvjetljavanju afera u koje su umješane krupne ribe, posebno one iz vrha SNSD-a. To najbolje ilustruje jučerašnji pokušaj da u Savjetu ministara ne bude odbijena žalba Zubca na odluku ministra bezbjednosti o uskraćivanju prava pristupa tajnim podacima. Da se ovaj slučaj riješi, spriječili su ministri HDZ-a Vjekoslav Bevanda i Marina Pendeš, kao da je u pitanju bila zaštita hrvatskog nacionalnog interesa. Bevanda i Pendeševa su najavili da neće biti protiv odbijanja žalbe Gorana Zubca, pa je ta tačka povučena do sljedeće sjednice Savjeta ministara. To nije nikakvo iznenađenje, ako se ima u vidu da HDZ i SNSD, koji nije u vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, imaju partnerske odnose. Zubac je na mjesto direktora SIPE došao 2012. godine po, kako se tvrdilo, preporuci Zahumsko-Hercegovačkog vladike Grigorija i Milorada Dodika. Iako nisu u vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, SNSD na razne načine pokušava da Zubca ostavi na tom mjestu što duže. Zubac u javnosti važi za čuvara onih krupnih riba koje se dovode u vezu sa više korupcionaških afera počinjenih u Bosni i Hercegovini.